Autokamp u Ovčar Banji pripada Automoto servisu Srbije, a prema rečima člana Udruženja kampera Ovčar Banje Branka Ilića, u njega godinama ništa nije ulagano, iako može da posluje rentabilno. Autokampu je isključena struja, kupatila nisu u funkciji, drvene kućice su ruinirane. Iako su uslovi u kampu teške, Automoto servis je povećao cene 30% na prikolice, a za fizička lica 100%. S obzirom da se kamp zapušta, da se ne vodi dovoljno računa o njemu, koji je bio projektovan na evropskom nivou, kao što smo rekli, on je sad u ovom stanju u kome je. Obraćali smo se i direktorima i Automoto kluba Čačak i Automoto savezu Srbije u Beogradu. Nismo dobili odgovor, nisu raspoloženi za saradnju da kamp propada, i sad ćete videti pored dokumentacije koju ste dobili i videti u kakvom je to stanju. Branko Ilić iz Udruženja kampera, jedan od osnivača Autokampa, kaže da udruženje ima 40 članova i da se zalažu za stvaranje uslova za kampovanje i razvoj Autokampova u Ovčar Banji. Kamp u Ovčar Banji osnovao je Automoto klub Čačak 1972. godine. Projektovan je po kriterijumima evropskih kampova i ucrtan je štada u sve turističke autokarte Evrope, bivše Jugoslavije i Srbije. Kamp je, kako ističe, poslovao zadovoljavajuće sve do 90. godina, kada je u vreme velike krize u našoj zemlji zvanično prestao sa radom. Nakon toga povremeno radi, ali se kamp ne održava. Kamperi su zabrinuti za dalju sudbinu Autokampa i smatraju da treba da bude briga šire društvene zajednice. Mislim da je interes društva organizovanog da poboljša uslove življenja svojih stanovnika. Tu vidim potrebu za uticaj veći i političara Skupštine opštine Čačak i turističke organizacije, kao i vlasnika kampa. Ugovori sa vlasnicima kamp kućica, koji su uglavnom Čačani, Kragujevčani, Kraljevčani, Požežani, nisu potpisani za narednu sezonu, a pitanje je i kako bi bilo interesovanje, jer po novom cenovniku kirija za prikolicu iznosi 18.500 dinara, dok je cena noćenja 600 dinara po osobi, za taksu i struju koje nema. Nekada je u kampu bilo 50 prikolica, ostalo je 35. Kakva je sudbina Autokampa u Ovčar Banji, pokušali smo danas da saznamo i od nadležnih vlasnika u Automoto servisu u Čačku. Umjesto odgovora na naše pitanje, od zaposlenih smo dobili samo jednu informaciju, da je direktor na bolovanju. Do daljnjeg.